U Nikšiću je Crnogorski simfonijski orkestar premijerno izveo simfonijsku poemu Mistična ispovijest Svetog Vasilija Ostroškog i Tvrdoškog, kompozitora mlađe generacije Marka Kovača. Privučeni provokativnim naslovom simfonijske poeme, uspjeli smo da za ovo izdanje emisije Riznica vjere porazgovaramo sa kompozitorom Markom Kovačem, dok je sa uzbuđenjem iščekivao premijeru ove svoje kompozicije. Željeli smo da čujemo više o tome otkud muzičko-kompozitorsko interesovanje za jednog svetitelja u našem današnjem urbanom i ubrzanom načinu života. Kako nastaje simfonijska poema i koliko je taj proces još izazovniji kada je u pitanju jedna ovakva tema. Šta se krije iza naslova drugih njegovih kompozicija? Slovenska antiteza, Dinarska svita, Marko Kraljević i Vila, Mala pjesma iz Gorskog vijenca. Kako naše zanemarano muzičko nasljeđe i baštinu sačuvati od daljeg propadanja? Da li je Trebinje, grad Svetog Vasilija Ostroškog u kojem je rođen, uticao na umjetničko formiranje pijaniste i kompozitora Marka Kovača? Ovo djelo sam napisao kao ispitni rad iz kompozicije na drugoj godini doktorskih akademskih studija. Pisao sam muziku 2 godine i zadovoljan sam kako je realizovana. Muzički sadržaj nije a priori duhovni, muzički izraz je šarenolik, ima mnogo različitih stanja, brzih i sporih ritmova, mističnih dionica, ali i igračkih, narodnih. Različiti uticaji su me inspirisali, rekao je za emisiju Riznica vjere Marko Kovač, koji je završio srednju muzičku školu Vasa Pavić u Podgorici, te osnovne akademske i master studije, a sada je student na završnoj godini doktorskih akademskih studija na Fakultetu muzičke umetnosti u Beogradu. Njegove kompozicije su izvođene na koncertima u Francuskoj, Belgiji, Italiji, Poljskoj, Srbiji, Crnoj Gori, Bosni i Hercegovini, Makedoniji. Učestvovao je na brojnim festivalima u regionima Bemus, Kotor Art, Cello Fest, koncerti mladih autora u Beogradu, Festum, Dučićev dan i Dučićevi večeri poezije. Radio je brojne projekte u organizaciji Odbora za zaštitu srpske muzičke baštine Srpske akademije nauka i umetnosti kao muzički producent na više izdatih CD-ova, kao pijanista ili kao redaktor. Muzički je producent u Simfonijskom orkestru i horu RTS-a. Sarađuje sa Beogradskom filharmonijom, simfonijskim orkestrima Virtuozi i Makris i sa najpoznatijim dirigentima Zubin Mehta, Gabriel Feltz, Premil Petrović, Bojan Suđić, Olga Biserčić, Stanko Jovanović. Da kažemo šta je povod za naš razgovor, to je koncert koji Crnogorski simfonijski orkestar izvodi, odnosno je izveo u Nikšiću. Na repertuaru je jedno vaše djelo, a u pitanju je mistična ispovijest Svetog Vasilija Ostroškog i Tvrdoškog. U pitanju je, da kažemo i to, simfonijska poema. Pa bih vas zamolila, naravno, za početak našeg razgovora da nam kažete nešto više šta je to zapravo simfonijska poema. Simfonijska poema je kompozicija klasične muzike pisana za simfonijski orkestar koja je jednostavačna. Za razliku od simfonije koja može da ima i više stavova, obično od 3, pa sve do 10, čak Turangalila Olivijeva Messiana ima 10 stavova. Za razliku od simfonije, simfonijska poema je jednostavačno simfonijsko djelo. Ja sam kompozitor klasične muzike. Završio sam osnovne i master akademske studije u Beogradu na Fakultetu muzičke umjetnosti u klasi akademika Isidore Žebeljan i upisao sam i doktorske akademske studije i trenutno sam na završnoj 3. godini u klasi doktora umjetnosti docenta Draška Adžića. Inače, ja sam i crnogorski đak jer sam prije toga srednju muzičku školu završio u Podgorici. Klavirski odsjek u klasi moje drage profesorice Anke Asanović, koja će nas vjerovatno i gledati, tako da nju pozdravljam toplo ovim putem i zahvaljujem se za svu ljubav i podršku i znanje koje je prenijela na mene i sve moje drugove, njene učenike. I mi se pridružujemo vašim pozdravima, a pošto je ova emisija naslovljena, kao što smo i rekli, Riznice vjere, predlažem da se malo skoncentrišemo u ovom razgovoru i na onaj naslov simfonijske poeme, kao što smo rekli, Mistična ispovijest Svetog Vasilija Ostroškog. Postoji li neki određeni razlog, najprije da kažemo i to, zašto je premijera ove kompozicije upravo u Nikšiću bila?
to je viša sila u svakom mogućem smislu. Ja tako želim da vjerujem. Moje veliko zadovoljstvo da će premijerno kompoziciju koncertno izvesti Crnogorski simfonijski orkestar. To jeste bila moja želja i uspostavio sam lijepu saradnju sa upravom muzičkog centra još ranije i na obostrano vjerujem zadovoljstvo. Došlo je do realizacije. Ja sam ovdje već u Crnoj Gori, pošto živim i radim u Beogradu, ovdje sam već 4 dana na probama sa simfonijskim orkestrom i koncert je u Nikšiću. Tu je bilo različitih planova, da li da bude koncert u Podgorici ili u Nikšiću, međutim, neka viša sila je doprinijela tome da bude baš u Nikšiću, što je nekako i simbolično, i meni je milo, pošto je Nikšić kao i moje rodno Trebinje. To su gradovi Svetog Vasilija Ostroškog. Pitali ste me da se koncentrišemo na naslov i hvala vam na tome. Naslov sam dao, to je djelo koje sam napisao kao moj rad na drugoj godini doktorskih akademskih studija. To je moj ispitni rad iz kompozicije. Pisao sam muziku 2 godine. Trudio sam se i zadovoljan sam kako je realizovana kompozicija i na samom kraju mog stvaralačkog procesa se usudio da dam takav naslov, pošto sam se uložio veliki trud pišući muziku u formatu simfonijskog orkestra, da je bilo u pitanju neka klavirska minijatura ili solo pjesma. Ne bih dao takav naslov, ali pošto je u pitanju simfonijska muzika, onda sam se, da kažem, drznuo, jer ne bih da ni zvuči pretenciozno, ali sam dao sebi tu slobodu i obzirom da je Sveti Vasilije rođen u Mrkonjićima, to je Trebinjska opština, odakle sam i ja, to je mene nekako sve išlo prirodno, znate. Tako da nema ni kuće ni u Hercegovini, ni u Crnoj Gori bez ikone Svetog Vasilija, bez nekog mozaika, bez nekog reljefa. Tako da je to bilo u mojoj kući. Nekako ste nam jednostavno to ispričali, ja bih voljela da nam malo detaljnije ispričate taj cjelokupan proces komponovanja od same ideje. Da li ste se na početku, pošto ste rekli da je to bio vaš rad, da li ste se odlučili za njegovu ličnost, da posvetite tu kompoziciju, ili je to nekako došlo vremenom, rekli ste da ste 2 godine radili na tome? Yes. 2 godine sa mojom mentorkom, Isidorom Žebeljan, koja mi je mnogo pomogla u svakom smislu, kompozicionom. Ja obično dajem naslove na kraju. Međutim, u procesu tom kompozitorskom, ja želim da vjerujem da mi je jedna ikonica pomogla koja je sve vrijeme stajala na klavinovi, tako da sam donekle slutio još dok nisam završio da će naslov da ima veze sa našim svetiteljem. Tako da, ne znam da li sam uspio da odgovorim na pitanje koje ste mi postavili. Dao sam sami naslov precizno kraju, ali prilikom komponovanja sam znao otprilike da će da naslov ima neke veze sa njim. Muzika ima naslov kakav ima, međutim, njen karakter, muzički sadržaj, nije a priori duhovni. Muzički izraz je šarenolik. Ima mnogo različitih stanja, brzih ritmova, sporih ritmova, mističnih odseka, ali i nekih igračkih, da kažemo narodnih. Uticaji su različiti muzički bili, me inspirisali. Tako da, nadam se da će publika to uspjeti da prepozna. Čak je moguće će se iznenaditi ukoliko bude očekivala da je muzika duhovna u nekom najužem smislu te riječi. Nije. Iznenađenje. A da li je neko inače ranije komponovao na, recimo, na temu ličnosti nekog svetitelja? Ja to nisam siguran. Vjerovatno da jeste. Ja u ovom momentu ne mogu da se sjetim. Tako da ne bih nikoga izdvojio, vjerovatno da jeste. Moguće konstatovati muzikologe koji su informisani u tom smislu, ali kroz istoriju muzike su se kompozitori inspirisali religijom od srednjeg vijeka, renesanse, baroka,
pisali su se mise, moteti, liturgije, opela, rekvijemi, različite religije su inspirisale kompozitore da kao izvor inspiracije za njihova djela. To nije, u tom smislu nisam ništa specijalan, to je često se dešava. Da vas pitam o samom procesu komponovanja. Zaista je to nešto što sve poklonike klasične muzike mislim da interesuje, jer lijepo je čuti sve i uživati u tim zvucima, oplemenjivati se, ali mislim da je to jedan zaista zahtjevan posao koji, evo, kao što ste i sami rekli, ovu ste kompoziciju, a ona traje 10-15 minuta, da ne preciziram, radili čitave 2 godine. Jesam, uz mentorski nadzor, koji ti časovi su individualni, jedan na jedan, kompozitor uči uvijek od, kao neki šegrt od majstora i tako, to ne postoji u istoriji muzike kompozitor koji je samouk. Mora da se prođe školovanje da bi se savladao i zanatski dio i suštinski dio, sadržajni dio. Tako da sam ja uz pomoć moje profesorke, ona je specifična bila u radu sa svima nama. Ona nas nije ukalupljivala, govorimo i Isidori Žebeljan ponovo, nije nas ukalupljivala ni u kakve šablone, već je osluškivala šta je to što mi nosimo u sebi i pokušavala je da prepozna specifičnosti svakoga od nas i u tom smislu je pokušala da nam pokaže na neke puteve kojima bismo možda mogli da krenemo. Što se tiče te nastave, pošto u Cetinju će izgleda uskoro da na Muzičkoj akademiji se otvori odsek za kompoziciju, Crna Gora je zemlja umjetnika, ima mnogo književnika i slikara, kompozitora bi trebalo isto da bude, tako da je to jedna lijepa vijest ukoliko se to desi uskoro. Ranije je postojala, po jedno vrijeme je došlo do nekog zastoja, čuo sam lijepe vijesti da će da ponovo se pokrene. Mi smo u Beogradu učili od profesorke da prvo napišemo neki početak, da ideja mora da bude inspirisana. Malo mi je teško da objasnim, sad ulazi malo suviše u muzički dio, ali onda se komponuje mic po mic. Pitali ste me za kompozicioni proces. Donosimo muziku profesoru, komentarišemo svi, nekada su ti časovi grupni, gdje su svi studenti svih nivoa studija zajedno i komentarišemo jedni drugima muziku, dajemo sugestije od najmlađeg ka najstarijem i na kraju kaže profesorka njeno mišljenje i onda se mi vježbamo i u muzičkom ukusu i u tačnom izražavanju i u slušanju muzike koje je precizno i koje je tačno. Voljela bih još malo da vas vratim na onu ikonicu Svetog Vasilija Ostroškog koju ste pomenuli i da nam kažete zašto mislite da je baš ta ikonica bila presudna da se ova simfonijska poema ponese njegovo ime. Ne vjerujem da je to bila samo ta ikonica, nego nešto mnogo više od toga. Naravno, pitam vas sve ovo zbog naše emisije koja je posvećena vjeri, a u sklopu cjelokupne naše civilizacije u kojoj smo svi, u koja ide u nekom užurbanom, haotičnom i dobija stalno na tom ubrzanju. Šta je to što je zapravo odlučilo da se kompozicija zove po jednom svetitelju? Kako da vam kažem? Ja nisam, ne osjećam se ni dosta, ni baš mogu da o tome pričam. Strah me je da ne uđem u neki ćorsokak sa odgovorom. To je nešto što svi, vjerujem, imamo negdje u dubini duše. Meni je teško da posmatram samog sebe u tom smislu i taj odgovor mi je teško da vam dam. U redu. Šta bih još mogla da vas pitam? Pa evo da pređemo možda na samu muziku kroz istoriju, koliko je ona bila, pretpostavljam da nam možete i o tome pričati, koliko je ona bila inspirisana religijom i kako se to, ta slika kako izgleda kod nas u našem narodu, evo i do sada, do ovih zadnjih vremena, koliko je religija, odnosno konkretno kod nas pravoslavna vjera, inspirativna za muzičkog stvaraoca?
Jeste, naravno, postoje različiti izvor inspiracije. Jedan od najvećih je religija. Na našim prostorima je to pravoslavna religija mahom. Mi imamo velikog Mokranjca, imamo Hristića. To su neki naši muzički i duhovni i umjetnički stubovi. Ti ljudi su inspirisani religijom, napisali remek djela. Tu je i Tajčević sa njegovim duhovnim stihovima, Slavenski sa religiofonijom, divnom simfonijskom muzikom kod koje je svaki stav inspirisan određenom religijom. Tako da tu imamo i pravoslavlje, i budizam, i islam, i hrišćanstvo. Tako da to je dio odgovora koji se odnosi na naše umjetnike, a i moji neki najveći muzički uzori su bili inspirisani religijom. Da krenemo od Johana Sebastijana Baha pa do također velikog, ako ne i najvećeg kompozitora u 20. vijeku, Olivia Messiaena, francuskog kompozitora najvećeg formata. Tako da, ja sam ponosan, ja sam rođen isto kad i on, ja ne vjerujem u horoskope i te stvari, ali isti dan, nam je rođen dan, Olivia Messiaena i meni 10. decembra, i imamo neku i genealogiju, profesor mog profesora je bio kod Messiaena na master klasu, govorimo o akademiku pokojnom Vlastimiru Trajkoviću, sjajnom kompozitoru koji je godinu dana prvo usavršavajući kod Olivia Messiaena u Parizu u prošlom vijeku i koji mi je pomogao mnogo da se pripremim za prijemni ispit na Fakultetu muzičke umjetnosti u Beogradu. Da, ovo nije jedino djelo koje ste komponovali na ovu, da kažem, temu, ali ima i nekih kompozicija koje se na neki način, da kažemo, oslanjaju na ono što predstavlja našu tradiciju, tradiciju našeg naroda, pa da pomenemo neke od njih, kao na primjer Slovenska antiteza, to je duo za klavir i orkestar, i pisan je kao poručbina za Bemus, renomirana muzička manifestacija, prije 6 godina. Jeste. Mistična ispovijest Svetog Vasilija Ostroškog je moje drugo simfonijsko djelo. Prvo je bio taj moj master rad koji je izveden u Beogradu, na Kolarcu, na Bemusu. Svirao sam solističku dionicu klavira sa simfonijskim orkestrom RTS-a i maestrom Bojanom Suđićem. Ja danas radim u Beogradu kao muzički producent simfonijskog orkestra RTS-a i hora RTS-a. Tako da, to je bilo, tada sam imao 25 godina, to je bio baš veliki događaj za mene. Znate, ti naši master radovi studenata kompozicije su obavezno pisani u formi simfonijskog dijela koje traje minimum 10 minuta. To je veliki zalogaj u odnosu na studenta 4. godine, taj skok u ispitnim zahtjevima je veliki. I veliki trud se tu uloži rad sa mentorom, a obično se ta djela nikad ne izvedu, nego ostanu u nekoj fioci. Ja sam baš imao sreće da me tadašnji selektor Bemusa, akademik Svetislav Božić, eto još jedno ime koje je nezaobilazno u smislu nekoga koje je toliko pisao, inspirisan duhovnošću, religijom, hrišćanstvom. Tako da sam dobio poručbinu zahvaljujući profesoru Svetislavu Božiću koji je bio moj profesor harmonije u Beogradu 2 godine. Tako je nastalo to djelo i izvedeno je na Kolarcu i mnogo sam sretan zbog toga. Volio bih da se nekad izvede u Crnoj Gori. A šta se krije iza naslova Slovenska antiteza? Znamo svi iz škole šta je Slovenska antiteza. Doći ću poslednog odgovora. Inspirisan sam veoma često bio našom tradicijom, folklorom, našim narodnim bajkama, pjesmama, legendama, pričama, ali nikad moja muzika nije bila programska u smislu da prati dešavanja, da prati radnju, nego neki opšti utisak koji se krije iza ili koji je otkriven tom pjesmom ili tim drugim umjetničkim dijelom,
poznato je da slovenskom antitezu počinju skoro sve naše epske pjesme, tako da ona je stilska figura koja služi da se privuče pažnja slušalca na radnju. Tako, otuda mi je bila inspiracija, malo je naslov možda provokativan, neko ne razumije na prvu loptu o čemu se radi, ali eto, ja sam sad malo demistifikovao. Da kažemo da su vaše kompozicije, sa željom da vas predstavimo našim gledalcima i slušalcima što bolje, da su vaše kompozicije izvođene na značajnim muzičkim festivalima, a i da pomenemo te neke od naslova koji su također, kao što ste rekli, za slovensku antitezu jako zanimljivi i provokativni, znači Marko Kraljević, Dinarska svita, Aždaja i Carev sin, Bokeško kolo, himna, mala pjesma iz Gorskog vijenca. Da, to se nadovezuje na moj prethodni odgovor. To su ti naslovi. Pisao sam za Bemus, za Kotorart, za Čelo Fest. Za Čelo Fest je bila Taždaj i Carev sin, to je srpska narodna bajka. Variacije na temu Bokeškog kola, to sam pisao 2017. godine kao porudžbina Kotorarta. Nekoliko kompozitora iz regiona je pisalo po jednu variaciju, a koleginica Nina Perović, kompozitorka, je to objedinila u jednu cijelinu. Himna, molitva, to su dvije kompozicije koje su nastale po porudžbini. Jedna Aratos trija iz Beograda, jedna trija Apasionato iz Kragujevca. Vjerovatno sam nešto preskočio, ali Pa možda ovo što bi nam bilo veoma interesantno, ta je mala pjesma iz Gorskog vijenca. Kad kažemo Gorski vijenac, to je nešto što je zaista vrhunac naše književnosti i smatra se i dalje da je neprevaziđeno. Kako kompozitor to dijelo sagledava, odnosno mala pjesma iz Gorskog vijenca, šta je zapravo to? Šta ste izabrali iz Gorskog vijenca da ga kroz pjesmu, kroz zvuke, kroz note, kroz izvođenje približite, otkrijete ili... To je bila neka porudžbina davno, čini mi se, ja pokušavam sada da se sjetim tačno, i to je bio neki festival u Belgiji dječjih horova. I bile su rigorozne zahtjevi u smislu opsega glasova, trajanja, i bio je zahtjev da nešto bude originalno iz područja odakle je autor, i više autora bilo iz Evrope, čini mi se. Ja sam bio predstavnik odavde, i to je jedna minijatura horska za dječji hor u trajanju 3 minuta, i nije izvedeno ovdje nijednom još, tako da nadam se da će biti izvedena i u Crnoj Gori. Da, mogli bismo jedno veče, ako se ukaže prilika, da posvetimo vama kao kompozitoru i da se napravi izbor nekih vaših kompozicija, naravno po vašem izboru, kako bismo vas što bolje upoznali, upravo iz razloga što su kompozitori jako rijetki kao umjetnici u Crnoj Gori. Mnogo smo više okrenuti književnosti pa i slikarstvu. Pa to je istina, to sam vam i rekao, da je Crna Gora zemlja umjetnika, i ja vjerujem da će to da bude i sa kompozitorima tako kada se otvori na Cetinju odsjek za kompoziciju. Znate, to je glavni odsjek na muzičkim akademijama, to je produktivna umjetnost, izvođačka umjetnost su reproduktivne umjetnosti, i teoretski odsjeci to su naučnici, tako da produktivni umjetnici su kompozitori koji stvaraju nešto novo. Naši izvođači bi također trebali da, možda trebali nije adekvatna riječ, ali bi bilo lijepo da osluškuju šta kompozitori pišu, da predstavljaju i naša djela na svojim repertoarima. To je uvijek interesantno, znate, pogotovo iz naših balkanskih prostora gdje muzička tradicija nije baš razvijena kao u zapadnoj Evropi, na primjer. Može baš biti interesantno da se u nekoj dvorani koncertnoj na zapadu ili na istoku izvedu djela domaćih autora, jer je to nepoznato u svijetu. Svi znamo Brahmsa, svi znamo Beethovena, Rahmaninova, svi to znamo na pamet, mnoga izvođenja znamo na pamet. A evo, dešavaju se premijere. Lijepo bi bilo da se muzika izvodi ponovo, da ne ostane sve samo na premijeri, ali i ovo je veliko, zaista, i veoma sam zahvalan svim muzičarima Crnogorskog simfonijskog orkestra koji su uložili veliki trud u čitanje moje partiture.
Posebno se zahvaljujem dirigentu Marku Korovicu, koji je porijeklom odavde, njegova baka iz Nikšića. On donekle razumije srpski, ali vidi se njegov, osjetim njegov, njegovoj genetici i njegovom tumačenju. On živi u Francuskoj. On je šef dirigent jednog orkestra poznatog u Francusku, Kolonj orkestra i švedskog radio hora koji je najbolji na svijetu. I on je sad ovdje u Nikšiću. Predlažem da, privodeći polako ovaj razgovor kraju, da nam kažete nešto više i o muzici koja je korišćena za jedan dokumentarni film Vratit ću se, a povodom 80 godina Hercegovačkih jama. Jedna bolna tema. Da. Jedan moj sugrađanin, gospodin Nebojša Kolak, je napravio dokumentarni film o Hercegovačkim jamama. To je radio više godina. Učestvovao je tim ljudi, on je tu bio idejni tvorac, o tim nesrećnim događajima iz Drugog svjetskog rata. Svi znamo šta se dešavalo kod nas, to su teške teme. On je napravio jedan sjajan dokumentarac, skoro je bio prikazivan u Jugoslovenskoj kinoteci u Beogradu. Ja sam bio i tu, premijerno je prikazan u Trebinju, ne znam, možda je prikazivan i u Crnoj Gori, ali ovo za u Beogradu znam da je bilo ovoga ljeta. Pošto sam ja jedini kompozitor Trebinjac, on me je zamolio da napišem neku muziku ili da mu dam neku moju postojeću muziku koja je adekvatna takvoj tematici. I ja sam to uradio. I ste komponovali novu? Da, da, i novu i staru. Tako da tu su bili dijelovi moje dinarske svite, poeme za klavir, i šest scena za flautu i klavir. Tako da te neke stavove koji su odgovarali tematici toj tragičnoj sam takvu muziku odabrao i mislim da se uklopilo. Uklopilo se, znači. A kad je bilo, kad je prikazano? Mislim, premijera bila prije dva ljeta, a u Beogradu je bilo ili ovog septembra ili u junu, uglavnom u toku ljeta je bilo. Tokom ove godine, znači. Radili ste brojne projekte u organizaciji Odbora za zaštitu muzičke baštine Srpske akademije nauka i umjetnosti. Pomenuli ste već uvaženog profesora Svetislava Božića, pa da nam kažete vaše mišljenje o muzičkoj baštini našeg naroda. Kako bismo je ovako opisali? Jeste, to je... Ili sačuvana? Radimo na tome u Beogradu, da vam kažem, rade akademici. Ja sam tu bio pomagao. Moja profesorka Isidora Žabeljan, akademik, je bila predsjednik tog odbora i onda su oni pokušali da naprave nešto što sam ja skoro pričao sa eminentnim stručnjacima u Crnoj Gori, da bi bilo vrijedno da se uradi, da se napravi popis, katalog svih kompozitora i svih dijela. To se u Srbiji radi, to je moja profesorka radila i njen suprug Borislav Čičovački, muzikolog, obojista i pisac. To je jedan veliki istraživački rad gdje se bukvalno iskopavaju partiture iz podruma, iz tavana, od naslednika. To je jedan uzbudljiv posao koji su oni radili, gdje su mogli da zateknu u nekom podrumu muzičku na Drini Ćupriju, za koju niko ne zna. I dešavalo se da se susreću sa remek dijelima nekim muzičkim i onda to treba da se prekuca, da se digitalizuje, da se note štampaju, pa da se to snimi, pa da se čuje, pa da se napiše kritika, pa da se organizuju koncerti, ali postoje neke stvari, neke te partiture koje su izgubljene ili koje se ne zna gdje su. Tako da je to jedan uzbudljiv posao i važan posao za naš identitet, da znamo ko su kompozitori, da znamo koja su nam dijela. Tako u tom smislu neka baza podataka bi bila dobra da postoji i u Crnoj Gori. Tako da sam ja tu temu pokrenuo ovim mojim boravkom sa stručnjacima koji mogu da tome doprinosu. Tako da taj odbor je bio vezan. Tu moja uloga je bila, moja pomoć se ogledala u različitim projektima kao muzički producent na snimanjima tih CD-ova koje su izdavali ili jednom godišnje u Sanu
ili prilikom sviranja klavira, jer ja i sviram klavir, iako nisam diplomirani pijanista, izveo sam premijerno 30 kompozicija, to mi je posebno drago. Pola su moja, pola su od mojih kolega i izveo sam premijerno jednu kompoziciju moje profesorke Isidore Posthumno, to je snimio RTS. Tako da pregledanje partitura prilikom digitalnog unosa, da li postoje greške, tako da u tome smislu sam pomagao više puta i u radu na digitalizaciji opere Koštana Petra Konjovića, koja je ponovno postavljena na scenu Narodnog pozorišta u Beogradu u junu 2019. godine, zajedno sa timom saradnika Igorom Andrićem i Stanko Simićem, kompozitorima, asistentima na Fakultetu muzičke umjetnosti, smo napravili mali tim koji je tu partituru uspio da digitalizuje, da sredi, pošto su postavili više izdanja, da je prilagodi i ona se izvodi sad u Beogradu. Vaši početci vezani su za klavir, kao što ste i rekli, ali niste to priveli kraju, nego ste se okrenuli komponovanju. Da pri kraju samog razgovora nam malo ispričate o sebi, o tim vašim početcima i kako ste stigli do evo, večeras do Nikšića i premijernog izvođenja ove kompozicije koju smo već pomenuli. Ja sam završio nižu muzičku školu u Trebinju, u mom rodnom Trebinju. Išao sam na takmičenje koji sva djeca iz muzičke škole koja su u tom smislu ili talentovani ili zainteresovanija za muzičku školu. To je sve išlo lijepo i sve do momenta dok nisam trebao da se opredijelim koju ću srednju školu da upišem. Tu je postojala dilema, pošto mi je išla jako lijepo ova muzika, klavir. Još kao dječak sam komponovao neke male klavirske minijature. Jeste imali takvo okruženje? Izvinite što vas prekidam. Ne, čak ja naprotiv. Tamo sam htio da pomenem porodicu sada. Moj brat je istoričar, rođeni brat, stariji od mene, Danilo. Majka Nada je pravnik, otac Dragan je ljekar specijalista, roditelji su mi u penziji. Tako da nisam iz muzičke familije, ali moja tetka Nataša je završila nižu muzičku školu i na njenu inicijativu sam se i ja upisao. Pripremljen razred sam završio u Podgorici, a nižu muzičku u Trebinju. Srednja muzička u tom momentu nije postojala 2005. Ja sam 90. godište, nije postojala u Trebinju, pa smo se preselili u Podgoricu, majka i ja. Pomenuo sam profesorku Anku Asanović već jednom. Imao sam zadovoljstvo danas i da se vidim sa njom nakon nekoliko godina. Tako da, nakon srednje škole sam se ipak opredijelio za kompoziciju. Na prijemni ispit iz klavira nisam izlazio uopšte i upisao sam kompoziciju iz prve. Tako da, u Beogradu postoji konkurencija oštra. Ima dosta kompozitora. Srbija ima veću tradiciju u tom smislu, bira se. Tako da se meni te godine posrećilo da položim prijemni ispit iz prve i da budem student u klasi jedne takve umjetničke veličine kako je Isidora Žebeljan, zaista Bog me pogledao tu. I hoćemo li sada napravimo jednu malu retrospektivu vašeg stvaralaštva, šta je to što biste izdvojili možda iz vašeg stvaralaštva ili nastupa ili saradnje sa nekim festivalima, nešto što je na vas ovako najviše uticao? Pa pomenuo sam te festivale, nekoliko je bilo festivala i koncerata na kojima se izvodila moja muzika u inostranstvu, u Francuskoj, u Belgiji, u Italiji, u Poljskoj i u regionu Crna Gora, Srbija, Bosna, Hercegovina, Makedonija. Moja muzika se emitovala na talasima Radio Beograda, na RTS Trojici, na parlamentarnom kanalu Crne Gore, na radiju Crne Gore. Tako da tu su porudžbine festivala Bemus, Kotorart dva puta, Čelo Fest, Koma Fest, Mlešar Vibrare, Dučićev večeri poezije, Dučićev dan. Je li ima nešto što je, ima neko posebno mjesto u vašoj biografiji? Imaju ova dva simfonijska dijela, Slovenska antiteza i Mistična ispovijed Svetog Vasilija Ostrškog i Crškog. To su vjerovatno neka dva moja mala vrhunca stvaralačka. To bih izdvojio.
možda je rano da pričamo o tim vrhuncima, možda ste tek u toj nekoj uzlaznoj putanji, u svakom slučaju želimo vam mnogo uspjeha i na samom kraju da vas pitamo koliko je mjesto, iz kog ste potekli, to je nedaleko odavde, znači Trebinje, grad Svetog Vasilija Ostroškog, a to je i grad Nikšić, grad Svetog Vasilija Ostroškog, i da ne zaboravimo ono Tvrdoškog, koliko je uticalo na vaše muzičko formiranje? Na muzičko formiranje i nije, ali na neko u smislu karakterno i u smislu izgradnje raznih crta ličnosti sigurno jeste. Jer mislim da tu utiču i reljef, i ljudi, i klima, i vazduh, i ta neka, da kažem, vibracija, kako god, utiče na izgradnju čovjeka kao misaono neko biće, duhovno biće, tako u tom smislu sigurno jeste i ja moj grad obožavam i svake godine sam u Trebinju nekoliko puta, tu mi žive roditelji, tu mi živi baka, tako da Trebinje su uvijek rado vraćam muzičkom smislu i me i Trebinje izgradilo, sad je u Trebinju kupljen koncertni klavir, muzička škola je kupila Steinway D kategorije, najskuplji, najljepši klavir, posljednji takav je kupljen u Bosni i Hercegovini prije 50 godina. Tako da, postavljen je u sceni Doma kulture ili kulturnog centra, kako se sada zove, tako da mogu i pijanisti i muzičari iz Crne Gore da gostuju u dogovoru sa muzičkom školom iz Trebinja, da naprave neku regionalnu suradnju, to sigurno već postoji, mi imamo i profesori iz Nikšića koji predavaju u muzičkoj školi u Trebinju. Tako da taj klavir je jako dobrodošao i to je jedan dragulj kao jedno sjajno sredstvo za stvaranje umjetnosti. Pa ja vam zahvaljujem na odvojenom vremenu, želimo vam mnogo uspjeha u premijernom izvođenju ove kompozicije kao i u svim vašim profesionalnim i porodičnim planovima, da nam svima Sveti Vasilije Ostroški bude na pomoći. Slava mu i milost, vama hvala na pozivu i hvala vam što ste pokazali interesovanje i za nastup Crnogorskog simfonijskog orkestra i za moju kompoziciju i za mene lično. Hvala najljepše. Bilo mi je zadovoljstvo. Također.
Thank you.